Bosna, to je jedna dobra zemlja. Kad plače, klobučaju ti seljaci. Sagni se i pi, niko se ne ljuti. U Bosni ima jedna tišina. U toj tišini jedna njiva. U toj njivi obeharalo stablo. Bosna zimi po svu noć srebrom zvoni. Bosna ima Bosanca. Kad Bosanac liježe na počinak, on polako spušta glavu na zemlju da zemlju ne povrijedi. Bosna ima majku. Majka se popne na brdo iznad pruge pa mahne mašinovođi. Majka mahne mašinovođi, a lokomotiva krisne. Bosna ima kuću. U kući živi starica. Njen osmijeh je ajet od dženeta. Izuj obuću. Kad prelaziš Koranu, Glinu, Savu i Drinu, operi noge u rijekama, Bosna je čilimom zastrtana.